Dobro veče, ja sam Larisa Omerčić, na početku najvažnije vijesti. Eksplozija u centru Istanbula, najmanje šestoro poginulih, na desetine povrijeđenih, istražuje se je li riječ o terorističkom napadu. Brojni svjetski zvaničnici uputili poruke solidarnosti Turskoj nakon eksplozije u Istanbulu. Sukobi u opozicionim redovima u Republici Srpskoj, pljušte međusobna optužbe za izborni gubitak, najglasnije tenzije na relaciji Trivić-Stanivuković. U Sloveniji izborna komisija prebrojala većinu glasova. Nataša Pirc-Musar osvojila 53,86% glasova, Anžel Logar 46,14%. Prema najnovijim informacijama koje su objavili turski mediji, poginulo je šestoro ljudi, a 81 osoba je ozlijeđena u današnjoj eksploziji u istambulskoj ulici Istiklal. Eksplozija se dogodila u poslijepodnevnim satima u trenutku kada je bilo mnogo ljudi. Policija je blokirala ulaze i izlaze iz ulice, a ljudi su evakuisani iz obližnjih ulica. Uzrok eksplozije za sada nije poznata, policija je pokrenula istragu. Sumnja se da iza napada stoji zabranjena Radnička partija Kurdistana. Mediji prenose da je glavna osumnječena osoba žena, a uz nju još dvojica mladića. Javnosti se obratio predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan. Eksploziju je nazvao napadom i poručio da će odgovorni biti kažnjeni. Turski mediji navode da je nakon eksplozije došlo do pucnjave u metrou u Istanbulu. Ubijena je jedna osoba. Nakon podmuklog napada naše sigurnosne snage su izašle na mjesto događaja, a povrijeđeni su odvedeni u okolne bolnice. Napori da se putem terorizma preuzme Turska i turska nacija neće postići cilj ni danas ni sutra. Među preminulim i povrijeđenim u eksploziji u Istanbulu nema državljana Bosne i Hercegovine, saopšteno je iz Generalnog konzulata BiH u ovom gradu. Kako su saopštili, u slučaju potrebe konzulat stoji na raspolaganju svim našim građanima koji ih mogu kontaktirati putem zvanične Facebook stranice ili e-maila. Ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić saopštio je da je u napadu ranjena jedna državljanka te zemlje. Nalazi se van životne opasnosti. Vlasti i zvaničnici brojnih država i međunarodnih organizacija osudili su današnji napad koji se dogodio u prometnoj istambulskoj ulici Istiklal i uputili poruke podrške Republici Turskoj i njenom narodu i rukovodstvu. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da se taj savez solidariše sa svojom saveznicom Turskom. I brojni bosansko-hercegovački zvaničnici poslali su poruke podrške Republici Turskoj i njenom narodu. Formiranje vlasti na osnovu izbornih rezultata u Republici Srpskoj počinje u utorak održavanjem konstitutivne sjednice Narodne skupštine, naveo je Milorad Dodik na Instagram nalogu. On će na sjednici položiti zakletvu kao novoizabrani predsjednik Republike Srpske. Napisao je i da već narednih dana planira da organizuje sastanke s predstavnicima parlamentarnih stranaka, od kojih očekuje da se izjasne da li žele biti dio široke koalicije da bi osigurali dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Predsjedništvo Ujedinjene Srpske saglasilo se sa prijedlogom da lider ove stranke Nenad Stevandić bude kandidat za predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske. Nakon sjednice predsjedništva Stevandić je rekao novinarima da je predsjedništvo stranke odlučilo da Kostadin Vasić bude šef zastupničkog kluba u Narodnoj skupštini, a njegov zamjenik Mirela Kajkut. Procenti govore da 1,4 ministarstva će imati Ujedinjena Srpska, a recimo 1,7 će imati Demos i kako se zove, što nas ostavlja ispod količnika za drugog ministra i naravno to onda uklapamo sa funkcijama u rukovodstvu parlamenta. I u principu mi smo tek smo dogovorili da kažemo dve stvari, to je sastav parlamenta, odnosno rukovodstva parlamenta na koaliciji i dogovorili smo da mi podržimo SNSD-ove kandidate i njihove liste za, kako se zove, Dom naroda. Znači sve drugo nastavljamo, nismo potpisali još koalicioni sporazum.
Šta se dešava u opozicionom SDS-u i PDP-u, pitanje je koje postavljaju mnogi, pljušte međusobne optužbe za izborni gubitak. S jedne strane, lider SDS-a potvrđuje ostavku na mjesto predsjednika stranke, dok u PDP-u tenzije rastu pred unutarstranačke izbore između Draška Stanivukovića i Jelene Trivić. Analitičari ocjenjuju da su sukobi već postojali, a kulminirali su izbornim rezultatom. Nakon izbora maske su očigledno pale i ogolile stvarno stanje unutar PDP-a prije unutarstranačkih izbora i borbe za novog šefa ove stranke, i to sve preko društvenih mreža. Nakon javnih TV istupa aktuelnog gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića o Jeleni Trivić, oglasila se i ona optuživši ga da ju je rušio na izborima zajedno sa Miloradom Dodikom. O njegovim manipulacijama ćutim već više od godinu dana jer nisam htjela razočarati narod koji to donedavno ne bi razumio, ali pošto se gospodin Simbioza sam počeo razotkrivati i raditi po nalogu svog stranačkog šefa, Dodika, nema razloga da i ja dalje ćutim. Ubrzo je stigao i odgovor Stanivukovića. Ako bi me politika ikada pokušala natjerati da tako ružno pričam i iznosim toliko laži o onima sa kojima sam rastao, sazrijevao i sve ovo prolazio, molio bih Boga da stanem, odustanem i napustim politiku. Ništa nije vrijedno tog spuštanja ispod ljudskog dostojanstva. I u SDS-u prethodnih dana burno. Nakon ostavke kompletnog predsjedništva stranke, lider partije Mirko Šarović potvrdio je ostavku. Do okončanja unutarstranačkih izbora stranku će voditi Milan Miličević. Pojavile su se i medijske špekulacije da su na sjednici glavnog odbora pojedini SDS-ovci naveli da zvanična politika Beograda neće podržati SDS dok je na njenom čelu Šarović. Svi ostajemo na okupu. Stranka iz ovog treba da iziđe samo jača. Ja sa svoje strane ću da dam punu podršku tom jednom takvom procesu. Zašto smo ovo sve uradili? Prvo zato što kad niste zadovoljni rezultatom, morate činiti nekakve promjene. Drugo, ne želimo da Srpska demokratska stranka ima bilo kakav vakum, jer pred nama su redovna zbivanja političkih događaja u kojima moramo učestvovati. Dakle, već je utorak konstitutivna sjednica Narodne skupštine. Analitičari smatraju da su ovo sukobi koji su postojali i ranije, te da je pojedinim opozicionarima već dosadilo da budu opozicija i da svako želi dio kolača u vlasti i jednu od fotelja. Na ovaj način, ako se nastave i pritisci sa strane i unutrašnji pritisci u opozicionim redovima, vrlo lako se može desiti da nam dođe do nestanka opozicionog bloka, odnosno da se vratimo u jednopartijski sistem u kojem očito svi dobro tako obitavaju. Analitičari ističu da se ne smije zaboraviti da svako demokratsko društvo mora imati jaku opoziciju, što ako se slože sve kockice proteklih zbivanja, u našem društvu svakako nedostaje. U Sloveniji predsjednički izbor, izborna komisija je prebrojala većinu glasova, birači su Nataši Pirc Musar dali 53,86% glasova, a Anžeu Logaru 46,14% glasova. Pirc Musar je pobjedila na većini biračkih mjesta u Ljubljani, Mariboru, Kopru. Predsjednik Republike Slovenije Borut Pahor u telefonskom razgovoru čestitao je novoizabranoj predsjednici, prenosi Radio Televizije Slovenije. Ovi predsjednički izbori sedmi su u historiji samostalne Slovenije. Novoizabrani predsjednik će stupiti na dužnost 23. decembra kada ističe drugi mandat aktuelnom predsjedniku. U Sarajevu u kulturno-sportskom centru Iliđa odigrana je utakmica između košarkaškog kluba Igman Burča i Sparsa. Utakmicu su organizovali studenti univerzitetu u znak podrške Azuru i njegovoj porodici. Utakmici su prisustvovali studenti, profesori, košarkaši te članovi Azurove porodice. Podsjećamo, Azur Terzić je mladić koji je prije mjesec dana zadobio teške tjelesne povrede pod još nerazjašnjenim okolnostima, nakon čega je bio u komi nekoliko sedmica. Trenutno je u stabilnom stanju. Mogu sigurno reći da je bio jedan razlog izuzetno dobre atmosfere u slačionici, i mi sa ovom utakmicom želimo da budemo i da mu pružimo podršku kako bi on pobjedio u toj svojoj životnoj utakmici i što prije nam se vratio na košarkaški teren. Zato smo se svi večeras okupili da pružimo podršku kako njemu, tako i njegovoj porodici. Mi smo svim srcem uz Azura i ovim putem želimo i da poručimo da Azur ovu utakmicu ne igra sam. Se zahvalim svim ovim ljudima. Ovo je zaista, pored našeg grada Cazina, u kojem Azur ima svakodnevnu podršku, jedan veliki poklon za sve nas, što danas ovdje možemo da stvarno vidimo
kakav je Azor Ponos i koliko smo mi svi sretni da je on ovakvo dijete. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine radi očuvanja umjetničkih slika koje se nalaze u njenom fundusu pokrenula projekat restauracije i konzervacije. Realizacija višegodišnjeg projekta počela je slikom Ismeta Mujezinovića na kojoj je oslikan pejzaž Bosanske Mahale. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine kao centralna biblioteka zemlje u svom fondu čuva i daje na korištenje građu od izuzetne važnosti za obrazovanje, kulturu i bosansko-hercegovačko društvo općenito. U svrhu očuvanja umjetničkih slika koje se nalaze u posjedu ove institucije, pokrenut je projekt pod nazivom Restauracija i konzervacija umjetničkih dijela grafičke zbirke Nacionalne i univerzitetske biblioteke BiH slika Ismeta Mujezinovića. Generalni ciljevi ovog projekta bili su zaštititi likovno nasljeđe kao dio bosansko-hercegovačkog kulturnog nasljeđa, zatim doprinijeti razvoju likovne umjetnosti u Bosni i Hercegovini, stvoriti neku sveobuhvatnu sliku o životu i radu umjetnika, te obnoviti građu fonda grafičke zbirke, nacionalne zbirke i učiniti je dostupnom i vidljivom. Paralelno s aktivnostima restauracije i konzervacije slike, bibliotekari su vršili selekciju građe za izradu bibliografije o životu i djelu Ismeta Mujezinovića. A koja će, nadamo se, istraživačima, naučnim radnicima te ljubiteljima lika i djela Ismeta Mujezinovića na jednom mjestu prezentirati svu ovu građu. Nacionalna biblioteka će sa ovom praksom nastaviti i u budućnosti kako bi i ostale umjetničke slike iz svog fonda sačuvala i produžila im njihov vijek trajanja, a na sveopće dobro budućih generacija i naše države, saopćeno je. Najvažnije je da se krenulo sa procesom konzervacije i restauracije umjetničkih dijela Nacionalne biblioteke i drago mi je da se upravo radi o dijelu Ismeta Mujezinovića na kojem je prikazan pejzaž Bosanske Mahale. Mi trenutno posjedujemo oko 30 umjetničkih dijela koja će vremenom, nadamo se, biti sva restaurirana i dostupna javnosti. Prošle godine Nacionalna i univerzitetska biblioteka BiH je dobila sredstva od Fondacije za muzičke, scenske i likovne umjetnosti za restauraciju i konzervaciju umjetničkih dijela. U okviru Tuzlanskih pozorišnih dana večeras je u Narodnom pozorištu Tuzla održana promocija knjige Sjetilo se majke srbijanske spisateljice Brankice Damjanović. Na promociji se okupilo više stotina ljudi. Održava se u okviru mjeseca knjige Narodne i univerzitetske biblioteke Derviš Sušić Tuzla. Po sadržaju ona je peta zbirka kratkih priča i to formalno može tako da se kaže i da se ta knjiga tako predstavi, ali zašto se ona zove Sjetilo se majke? Zato što je ona nastajala baš u doba korone, kada smo svi nekako bili prinuđeni, bili zatvarani u svojim kućama, da možda više promišljamo, da se okrećemo sebi. I tada sam se ja sjetila neke epizode svoje iz detinjstva, kada smo čuvali jednu bebu, dete moje najstarije sestre, nekoliko mjeseci. I sve je to bilo lepo 2-3 sata, međutim u jednom trenutku je dete počelo neutešno da plače. Mi smo se pitali šta njemu fali kad ima sve, nije gladno, nije žedno, zabavljamo ga. Međutim, tu je došla jedna starija komšinica i onako mirno rekla, sjetilo se majke. U dnevniku 3 toliko, želimo vam ugodnu i laku noć.